Lijepi pozdrav. Na ovom videu rješavat ću peti zadatak državne mature iz fizike koji kaže na termometru očitana temperatura zraka od 290 Kelvina. Pitanje glasi kolika je temperatura zraka u celzijevim stupnjevima. Ovako, na ovom gornjem zelenom polupravcu napravljena je ljestvica u Kelvinima, a na donjem polupravcu, crvenom, napravljena je ljestvica u celzijevim stupnjevima. Vidimo da 0 celzijevih stupnjeva zapravo odgovara temperaturi od 273 Kelvina, a 100 celzijevih stupnjeva odgovara temperaturi od 373 Kelvina, dok minus 273 stupnjeva odgovara temperaturi od 0 Kelvina. Iz ovih odnosa može se napisati izraz da je temperatura u celzijevim stupnjevima zapravo temperatura u Kelvinima minus 273. Kad uvrstimo broj koji nam je zadan u zadatku, dakle temperatura 290 Kelvina, dobivamo da je temperatura u stupnjevim celzijusima jednako 290 minus 273, što je jednako 17 celzijevih stupnjeva. Dakle, točan odgovor je odgovor od slova B. Lijepi pozdrav i hvala što ste pogledali ovaj video.